أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंद जुमे पहले तक Huzur kaže अमली इस्लाह के तरीकों do के बारे prije में nekoliko petaka, Huzur kaže, ja sam govorio o praktičnom popravljanju i dao sam čitavu niz hudbi petkom u kojima je također bilo spomenuto da je Hazreti Mesih Maud alejhi salam je nam je predstavio ono što je Allah dželešanu u njemu objavio i rekao i uputio ga i uputio nas na načine, istakao načine kako da steknemo Allahovu ljubav. Sve on nas je uputio u tom putu, slično tome. O svježe poruke od Allaha, objave, u njegovu naklonost, znakovi čude Allah dželešanu je pokazao i kako su oni prekrasno bili ispunjeni. Ja sam govorio o svim ovim stvarima, spomenuo sam. I sve ove stvari su takve da znanje o kojim o njima, znanje o tome možemo naći u pisanjima obećanog Mesija alejhi selama. Možemo dobiti ove informacije, tako da ove stvari trebaju postati sredstva ojačavanja i uvećanja znanja i vjere. Danas u vezi s ovim ja želim da predstavim određena pisanja i izjava obećanog Mesija alejhi selama u ovom pogledu. Ja ću to predstaviti na koji način nas je on uputio u pogledu shvatanja, spoznaja Allaha dželešanu. Ako na ovom upravo na u ovoj temi da se napiše možda stotine navoda da bi nam bilo dostupno u tom pogledu. U svakom slučaju, kao što sam rekao, samo na način primjera, ja ću predstaviti nekoliko navoda. Ja ću vam predstaviti nekoliko navoda koji nas upućuju u tome kako je razumijevanje Allaha. Poslanici i bogobojazni ljudi su imali poseban položaj, međutim obični ljudi, vjernici, kakvu vrstu standarda trebaju imati o tome. Ja sam nastojao da uzmem takve navode koji su lahki za razumijevanje, jer neki navodi su možda teški za obične ljudi ili možda jezik tamo upotrebljen ili riječi možda budu teške za nekog. U svakom slučaju s ciljem da nas uputi na puteve da spoznamo i približimo se Allahu dželešanu, obećanog Mesija alejhi selam kaže ljudi, s ciljem da spoznaju Allaha dželešanu, oni trebaju dvije stvari. Prvo, osoba treba da izbjegava poroke i drugo, da radi dobra pobožna djela. Jednostavno napuštanje poruka nije nešto što se veoma cijeni, što je glavno. Stvarna stvar je da otkad je čovjek stvoren, obadve ove stvari su date ljudima po prirodi. S jedne strane ljudska osjećanja, ona nastoje da nagovore čovjeka na loše stvari, a s druge strane vatra ljubav prema Allahu dželešanu koja je u prirodi, to izgara sve ove stvari na takav način da kao što stvarna vatra spali svo smeće. Tako ova ljubav koja spaljuje grijehe zapravo ovisi o shvatanju o Allahu dželešanu. Ako shvatanje o Allahu je prisutno, samo onda se to može dogoditi. Zato što ljubav prema svačemu je vezana sa razumijevanjem Allaha dželešanu. Ljepota o tome vi ne znate kako možete postati njegov miljenik. Zbog toga Allah dželešanu
shvatanju njegovoj ljepoti stvara tu ljubav. I ljubav prema Allahu dželešanu, tom ljubavlju grijesi budu spaljeni. I ovo shvatanju Allahu, ovo stvarno razumijevanje bude dato ljudima kroz poslanike i kroz njihovo svjetlo oni također dobivaju svjetlo i šta god je dato njima oni to slijede i u stanju su da sve dobiju i da postignu sve. I onda je on rekao, ja sam proučavao sve religije u dubinu i ja sam ih vrednovao, procijenio i onda sam došao do zaključka da u ovo vrijeme samo Islam je jedini koji nam može dati svaki put stvarno shvatanje o Allahu. Samo Islam to može napraviti, proizvesti. Ovo je jedina religija. Poslanik je također tako živ, njegovo učenje je živo. I ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i slijeđenje njega, Allah dželešanu je spomenuo i rekao, Allahova poruka se također i objava može nastaviti slijeđenjem časnog poslanika i vrata nebeskog svjetla za vas mogu biti otvorena kao rezultat toga. I onda objašnjavajući ovu stvar, da stvarnost Islama i shvatanje o Allahu odnosi jedno drugom je vezano, imaju međusoban odnos i ovisnost i kaže znanje i shvatanje o Allahu. Allah dželešanu učinio sredstvom da shvatimo stvarnost Islama i ova stvarnost Islama. Jako je mnogo puteva da se to shvati s ciljem da dobijemo, da steknemo takve puteve i način kao na primjer post, namaz, ibadet i tako dalje i sve naredbe kojih je više od 600. Međutim, prema znanju, u skladu sa znanjem i razumijevanjem jedinog Boga i da znamo, budemo svjesni svih atributa Allahovi i da razumijemo Allahovo biće, onda on kaže da Allah dželešanuhu znanje o njegovoj veličanstvenosti, znanje o njegovoj jedinstvenosti i znanje o njegovim znakovima i da razumijemo Allahove atribute. Sve ove stvari, sve ovise o ovoj stvari i da ovo su sredstva da Allah trebamo spoznati na takav način na tak način kako on treba da bude ispoznan. I on kaže svaka osoba ima drugačije oči i srce i kako on može razumjeti da je ibadet, post mu može pomoći i da posveti pažnju ovim stvarima. Stvarni motiv svih ovih postupaka je razumijevanje Allaha. I sve ova druga sredstva zapravo su rezultat toga i oni su djeca ovog uvjerenja, a početak ovog razumijevanja je od početka shvatanja Allaha dželešanu. To je iz atributa rahmenijata, a ne kroz kakve postupke ili dove. Ali bez ikakvog drugog uzroka ili povoda, to jest da tako kažemo, bez ikakvog uzroka o dobrobiti ili bez ikakvog razloga, samo se to stiče kroz Allahov blagoslov, to je rahmenijat, Allahov atribut. I on kaže, u prijevodu ovo znači da je Allah dželešanhu rekao, i onda ovo razumijevanje Allah dželešanuhu bude stečeno kroz dobra djela. I prva stvar je da ovo shvatanje se stiče kroz znanje o Allahu dželešanuhu. I kad je ovo razumijevanje prisutno i kad je osoba u stanju da to stekne, onda on ima potrebu da čini dobra djela. Osjeća potrebu i također uljepša svoje postupke. I kad je prisutna ljepota o postupaka i kad su prisutna djela kad čini dobra djela, onda sve više i više razumije Allaha ta osoba.
I na kraju, u formi objave ili poruke od Allaha dželle šanhu, to dođe i osvjetljava cijelu srce osobe. I to je zapravo stvarno značenje Islama. Ovo se zove Islam. Dakle, u potpuno shvatanje o Allahu, osobu oslobađa svih grijeha i u pogledu položaja visokog nivoa ibadeta, u pogledu toga, Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, stvarnost je da niko ne može izbjeći grijehe, niti može voljeti Allaha dželle šanuhu, niti može imati strah kako treba da ima, ukoliko i sve dotle dok samo zbog njegovih blagoslova osoba ne bude u stanju da se oslobodi toga. I ovo je, vataška je vrlo jasan, da svaki strah, svaka ljubav je rezultat shvatanja Allaha dželle šanuhu. Sve ovo svjetske stvari koje Allah dželle šanuhu voli i ljudi ih vole, on udaljava se od toga. Sve ove stvari su budu voljene samo poslije shvatanja Allaha. Međutim, ovo shvatanje se ne može postići ukoliko nemate Allahov blagoslov. A ovu ljubav ne možete steći ukoliko nemate Allahovog blagoslova. To dolazi kroz blagoslov. I onda kroz shvatanje vi budete u stanju da otvorite vrata istine i sve više vrata bude otvoreno za vas nakon što ovo shvatanje Allahu dođe. I ponavljajući stalno Allahovu milošću, ova vrata ostaju otvorena. I onda Allah dželle šanuhu kaže, blagoslov dolazi na vas zbog dolaska tog blagoslova Allahovog, ovo shvatanje, vrata ovog shvatanja ostaju otvorena, ne zatvaraju se. Tako da shvatanje dolazi kroz blagoslov i nastavlja se kroz blagoslov. I fazl, Allahov blagoslov, čini sve jasnim. I uklanja sve zavjese između, zastore. I daje snagu, jakost ljudskoj duši i odvodi, udaljava dušu od nečistoće i čistije, i sebični ego osoba bude spašan sebičnog ega. I onda u njemu budu pobožne promjene i ta osoba bude jednostavno gnuša se od svih poroka. I ljubav koja bude stvorena, to bude kao vatra, bude steknuta kroz ibadet. Svaki dan mi molimo Allah i svaki ibadet je dova, svaki namaz je dova. I ovo razumijevanje koje bude stvoreno kao rezultat ibadeta nešto je drugo zapravo. To je nešto zapravo što uništava sve, to je duša. To je nešto što vašu dušu čini da se stopi kao rezultat toga. Ovo je kao smrt, ali vam daje na kraju život. Ovo je vrlo snažan talas koji na kraju postane kao nešto što vas spašava. I sve što je ode loše postaje ispravno kao rezultat toga i svaki otrov se preokreće u lijek. I onda on rekao, obećano mi se je rekao, zašto je osoba više naklonjena grijehu i zašto ova duša koja potiče na zlo, potiče ljudska srca. On kaže, smionost da se čini grijeh je zbog toga što strah od Allaha nema u srcu. Kako ovaj strah u srcu može nastati? Zato trebate shvatanje o Allahu. Što imate veće shvatanje o Allahu, imat ćete više straha u svom srcu. I svako, onaj ko više zna i što više je prisutno razumijevanje i shvatanje, on je više u strahu od Allahove srdžbe. I on kaže u ovoj stvari, stvarna stvar je shvatanje i razumijevanje, duboko razumijevanje. To je marufet. I rezultat toga je strah. Ako marufet razumijevanje je prisutno i prepoznavanje Allaha dželle šanuhu i vi znate stvarnost Allahovu, onda će biti strah stvoren u vašim srcima. Tako da ovaj marufat, ovo razumijevanje je takva stvar da zbog toga osoba boji se i malog insekta također, jer zna
Ako je škorpija tu ili komarac, osoba se boji zato što zna da su oni štetni. I ako osoba zna isto tako da je Allah sveznajući i svemoćan, ako neko radi protiv toga, zašto je onda tako hrabar i smije onda ide protiv volje Allahove? Ako se zamislite nad ovim, vidjet ćete da je razlog toga što takva osoba nema razumijevanja o Allahu dželešanu. Zato je on tako smijon da čini grijehe. I mnogi ljudi tvrde da imaju strah od Allaha dželešanu, međutim, kad vi posmatrate tu detalje, vidite da njihovom srcu stvari ateizam. Jer oni su zauzeti u svojim svjetovnim poslovima i onda Allahova srdžba i njegovo nezadovoljstvo, oni potpuno zaboravaju o tome. Dakle, ovo je jako neophodno. Da kroz ibadet, kroz dove, neophodno je da kroz to tražite shvatanje o Allahu od Allaha, da vas on omogući. Bez toga vjera ne može biti upotpunjena. Kad to dobijete, kad to steknete, onda ćete imati to razumijevanje. Ako presjećate vezu sa Allahom, da ćete onda biti mrtvi. Ako molite skupa s tim, nemojte dozvoliti da ove razni metodi koje su vam učinjeni na raspolaganju, da to ne koristite i sve ono što vas postiče da činite grijeh, odbacite ove stvari, molite Allaha dželešanuhu. Na našim skupovima ovih dana, koji su ovo stvari koje ljude vode da čini grijeh? To su televizija, internet, Facebook i sve takve stvari koje čak ovo svjetski ljudi su prepoznali da su zle stvari. Čak bila je vijest u Americi, novost, da je napravljen nekakav Facebook, da je Facebook stvorio toliko uznemirenja i više od 6.000 ih je zatvoreno u Americi, su zatvorili ljudi u Americi. U svakom slučaju on je rekao, molite Allaha za to i skupa s tim sva dobra treba da nastavite činiti, nemojte ih napustiti. I sve ove stvari zbog kojih ste potaknuti da činite loše stvari, napustite to i znajte vrlo dobro da ove kušnje koje dolaze na vašim putu, ako Allahova pomoć nije tu, vi nećete biti u stanju da budete izbavljeni od to istoga. Molite Allaha za to. I dalje objašnjavajući ovu stvar, da izbjegnete grijehe, nemoguće je bez stvarnog shvatanja o Allahu dželešanu, i on kaže, zapamtite vrlo dobro da sposobnost da odbacite grijehe samo se može steći kad imate stvarnu vjeru, stvarno vjerovanje u Allahu dželešanu. Ovo je ljepota časnog Kur'ana, da osoba treba potpuno da odbaci grijehe. Kao zmija izgleda tako lijepo da dijete može ispružiti ruku da ju uhvati. Međutim, mudra osoba koja vrlo dobro zna da zmija može ujesti i ubiti, on nikada neće ispružiti ruku da uhvati zmiju. Čak i ako misli da na nekim mjestima da se ona skriva, on će to izbjeći. Slično tome otrov, kad osoba zna da je to nešto što ubija ljude, nikada neće biti podstaknut i ohrabren da to ima, da to uzme. Tako, ukoliko ne vjerujete da je grijeh kao otrov koji ubija, bez toga vi ne možete imati tu odlučnog i razumijevanja Allaha dželešanuhu, ne možete to odbaciti bez toga. I onda kaže, koji je razlog da osoba zna ove stvari, da su zmija opasni i otrov i ne izbjegava ih. Zašto onda potreba da osoba postaje onda tako hrabra da čini grijehe, uprkos činjenici što vjeruje u Allaha dželešanuhu i da razumije da je grijeh, nema nikakvog drugog razloga što to onda dalje čini nego što razumijevanje i potpuno shvatanje i uvjerenje nisu prisutni u toj osobi da bude izbavljen grijeha. Kad to nije prisutno u osobi, onda morate prihvatiti da ne uzubila da je islam lišen stvarnosti, međutim to nije tako. Ova svrha bude ostvarena islamom, ispunjena. Jedan način toga je da imate odnos sa Allahom dželešanuhu i da ispunjate njegove komande i Allahove objave, i to dokazuje da Allah dželešanuhu ne voli grijeh i kažnjava ga. Grijeh je kao otrov koji počinje od malih grijeha i onda raste na veliki i na kraju može potpuno izjesti vjerovanje. Onda s ciljem da izbjegavate grijeh,
Objašnjavajući važnost razumijevanja i uvjerenja, Mesih Maud alejselam je ovako rekao: uvjerenje je nešto što osobu zaustavlja od činjenja grijeha, kao što ljudi od zmije i od otrova i lava i tigra izbjegavaju sve te stvari jer znaju ovome stvari da su sve to stvari koje mogu ubiti čovjeka, ubiti ljude. I zbog toga čovjek ne ide blizu ovih stvari. Slično tome, ako vrlo dobro znate, u cijelosti znate da je grijeh otrov i uništit će vas, onda nećete ići blizu grijeha. Zbog toga uvećajte svoje vjerovanje i svoje uvjerenje. A to može biti učinjeno kroz ibadet i kroz dove. U namaz sam je ibadet. Što više, ljepše to bude budete obavljali, oslobodit ćete se grijeha. Ovo shvatanje i razumijevanje nije kroz obične stvari, ne postiže se, nego kroz ibadet, pogotovo namaz, jer neki ljudi ne obraćaju pažnju kako treba, kao što Ibrahim i Ahmedija, o čemu se alejselam spomenuo ovo u detalje u toj knjizi. Da od stvorenih stvari osoba shvata i razumije da je sve to trebalo stvaraoca. Gledajući na sve ove stvari, on dolazi do zaključka da mora da postoji stvoralac do te tačke, da bude uvjeren da postoji. Dakle, razlika između ove dvije stvari. Dakle, imajte uvjerenje da Bog zaista postoji. Imajte to uvjerenje. To ne može biti postignuto osim kroz ibadet, kroz molitve i dove Allahu. Ljudi od mudrosti ne mogu doći do ovog uvjerenja vjere, onda u tom slučaju će doći do tačke da će onda postepeno doći do uvjerenja da Bog postoji. To se može postići samo kroz ibadet. Ovo je na način samo govora da možete prepoznati Allaha kroz njegova djela, kroz njegove atribute zapravo. Isto tako možete prepoznati Allaha kroz samog njega. Značenje ovog ajeta je također isto da ne možete razumjeti Boga kroz logiku, nego načine, puteve koje je on spomenuo kroz to, on pomaže ljudima da ga prepoznaju, da prepoznaju postojanje Boga. I zato u svrhu ihdini siratal mustakim siratal ladzina an'amta alejhim nema druge dove ljepše od ove. Dakle, potrebno je istinsko pokajanje, što mi se ja kaže, oni ljudi koji u traganju za Bogom ne čini to, oni to nađu kroz dove i kroz kajanje i ne samo da ga pronađu, nego on ima tako vjerovanje koje će ga spasti. Koliko osoba potroši da stekne svjetsko znanje. I ova stvar jasno pokazuje važnost duhovnog znanja. Radi svjetskog znanja oni troše novac i vrijeme. Tako isto treba da potrošite isto tako vrijeme i novac da steknete duhovno znanje. On kaže, naš način i put naše razumijevanje u pogledu duhovnog znanja treba da bude da prvo treba da znate o postojanju Allaha, da znate njegove atribute i to znanje treba da dođe do tačke uvjerenja i onda će osoba biti u stanju da zna stvarne atribute Allahove i njegova duša će govoriti ti si zaista spozna Allaha. I kad budete imati takvo čvrsto uvjerenje u Allahu i vjerovanje u Allahu, da dođete do uvjerenja, onda ćete biti sigurni kao da ste vidjeli Allaha, kao da ste ga spoznali. Kad budete imali toliko znanja njegovim atributima, onda ćete se boriti protiv grijeha i bit ćete spašeni. Allah će vas pomoći. I duša će biti odsječena od grijeha i vi ćete putovati prema Allahu. I sa tim razumijevanjem i uvjerenjem Allahu dželešanuhu, marufat, ovo je način, ovo je put. U suri Fatiha 5 puta dnevno mi učimo ovu suru u 5 dnevnih namaza i na svakom rekatu. Isto dobi smo poučeni ihdina siratal mustakim siratal ladzina an'amta alejhim. Dakle, zašto onda osoba negira da može stići do tih nivoa? Za te blagodati koji se traži u ovoj dovi, je li to svjetski metak? Sigurno su poslanici dobili i metak predanosti Allahu dželešanu, posvećenosti Allahu. Oni su razumjeli Allaha do najviše tačke uvjerenja. I to je bilo kao da vidi nešto svojim očima. Takvu su imali uvjerenje o Allahu.
I ova demonstracija Allahu kroz njihovu poruku i objave, oni su postali kroz to tako bliski Allahu kao da su ga vidjeli. Dakle, ova dova koja se čini, o Allahu ti nam pokaži onaj put da mi također možemo biti u stanju da dobijemo te blagoslove, bez kojih kakvo drugo znanje i metak može biti tu, da pruži nam tu priliku da dobijemo od tebe tvoj govor ili spoznaju ili poruku. Tako vjera mora biti ojačana i da nas ojača da činimo dobra djela i kroz to da postanemo sretni, da nas Allah omogući za to. Međutim, ove neuki ljudi ne znaju da sve ove stvari su rezultat istinskog shvatanja o Allahu dželešanu. Osoba koja nema udjela u ovom razumijevanju i uvjerenju, ta osoba će biti lišena činjenja dobrih djela i neće imati straha od Allaha. I samo kroz uvjerenje o Allahu imat ćete srećete ovaj metak. Kao što vidimo u svijetu, ljubav prema svemu i strah od svega je kao rezultat ovog razumijevanja. Ako u mraku ima lav koji tamo stoji i vi ne znate da je ovo vrlo ljut lav, onda vi nećete se bojati toga. Onog momenta kad saznate da je tu lav, vi ćete se prepasti i pobjeći ćete. Slično tome, ako je vuk tu, koji je u džungli i koji je vrijedan nekoliko hiljada rupija, i ako mislite da je on slab i da ga nema, nećete se bojati, od toga neće vas biti briga. Međutim, ako je tu lav, nećete se brinuti ako ne znate. Međutim, ako znate da ta stvar postoji, vi ćete cijeniti tu vrijednost i tako ćete se ponavljati. Dakle, sva ljubav, sav strah ovisi o istinskom shvatanju. Tako isto o shvatanju Allaha. Nijedna osoba neće staviti ruku u rupu gdje zna da je otrovna zmija u toj rupi. Niko neće napustiti mjesto o kojem zna da je na tom mjestu skrivena riznica nekog zlata ili blaga. Dakle, sve ovo ljubav i strah zavisi od shvatanja Allaha. Zbog toga osoba samo treba da se okrene Allahu samo u tom slučaju kad je prisutno shvatanje o Allahu i ljubav i strah prema Allahu koji će biti stvoreni. Prvo treba da znate o Allahovom postojanju, treba da znate o Allahovim atributima, o ljepoti Allahovu, i ova vrsta razumijevanja samo se može postići onda to se ne može postići ukoliko osoba ne dobije blagoslov odnosa sa Allahom, i osoba može biti potpuno uvjerena da Allah, treba biti uvjerena da Allah zna sve i on sve vidi i on zna šta voli. Dakle, sve ovaj blagoslov, o tome ovisi vjera. Dobra vjera i dobra djela ovise o tome. Dakle, o razumijevanju Allaha dželešanu. I kad osoba sazna o vrlinama Allahovim i atributima i njegovim moćima, u skladu s tim, onda osoba bude u stanju da vidi Allahove moći koji da su manifestovane njegovim, on vidi to očima. Ovo razumijenje je bilo dato poslanicima, i onda u umetu je rečeno: tražite od mene blagoslov i ja ću vam dati. Allah je rekao. Onda bude stvorena žeđ kod tih ljudi i onda sigurno blagoslov bude dat takvoj osobi u pogledu činjenja dobrih dijela. I dalje objašnjavajući ovaj predmet razumijevanja stvarnosti Allahove, da visina svih vrlina je da razumijemo Boga, uzvišenog Allaha. I moć koja zaustavlja Allaha koja zaustavlja ljude od grijeha je samo kroz shvatanje Allaha. I ako osoba zna da je Allah prisutan, da Allah postoji i da je on taj koji može dati vrlo oštru kaznu, ovo je jedini recept koji ljude spašava od života grijeha i poroka. Ovo je takvo svjetlo koje spušta se na čovjeka koji potpuno uništava njegove grijehe, volju da čini grijehe. I on onda kreće se ka putu da prepozna Allaha, i ako dođe u ovu visoku kategoriju, onda je
Ako ne dođe u kategoriju, vrlo je teško da se osoba uzdrži od grijeha, ako ne dođe do ovog standarda. Vjerovanjem u Allaha i imajući potpuno uvjerenje, on može biti spašen od grijeha, inače čovjek ne može bez toga biti spašen od grijeha. Razna iskustva govore o tome. Ako se osoba nečega boji, onda on ne ide tamo ako čovjek se boji nečega. On ne ide blizu zmije. Koja je to mudra osoba koja će staviti svoju ruku u tu rupu? On uvijek misli da čak ne dotakne ni štap ako misli da je zmija to zatrovala. Čak djeca imaju ovo razumijevanje. Ako se nečega boje, ako vide da je nešto opasno, oni se boje toga. Dakle, ukoliko i sve dotle dok nemate potpuno shvatanje o Allahu dželešanu, ako to nije prisutno u srcu osobe, nijedan drugi način, bilo da osoba nekad čini samoubistvo, ništa to čovjeka ne izbavlja od grijeha. Zapamtite, grijesi ne mogu biti zaustavljeni bez vrlo jasnog uvjerenja da Allah dželešanu postoji i to je i da kažnjava svaku neposlušnu osobu i nepokornu osobu. I niko ne može izbjeći grijeh ukoliko nema stvarno shvatanje o Allahu dželešanu. Međutim, ovaj grijeh ne može biti otklonjen od osobe ukoliko osoba nema uvjerenje, potpuno uvjerenje. Bez toga, ako neko kaže da može bez toga napustiti grijeh, on je onda neuk i glup. Gdje god postoji stvarno uvjerenje o Allahu dželešanu u pogledu njegovog Božjeg postojanja, onda će tu biti prisutna i dobra djela. Onda obično se dalje kaže s ciljem da steknemo znanje o Allahu dželešanu i da to znamo. Onaj koji zaista zna da Allah postoji, onda će on voditi brigu o tome. Ako osoba nema straha i nema shvatanja o tom da njegove dove nisu ni primljene, ne budu primljene. Ako se samo malo okrenete prema Allahu, približite, Allah će se sve više približiti vama, ali neophodno je da od vas mora poteći inicijativa da vi morate prvi korak napraviti. Allah tako čini. Ako nešto uradi, ako osoba nešto uradi, Allah rezultat pokaže nešto više, Allah pokaže nešto više za njega nego što je to. Ako neko zatvori vrata svoje kuće, onda zatvaranje vrata je njegov postupak. I reakcija Allaha dželešanu će biti da će ta kuća biti u mraku. Međutim, u ovoj oblasti treba čovjek da bude vrlo strpljiv i ustrajan u ovome. Neki ljudi prigovaraju i kaže mi smo uradili sve dobre stvari, mi obavljamo namaz, postimo, dajemo za dobrotvorne svrhe, činimo najbolje napore, međutim ne dobivamo stvari koje želimo. Ovi ljudi su lišeni ljudi. Oni nemaju vjerovanje, uvjerenje kako treba u Allahu dželešanu, niti čini stvari radi Allaha. Ako je nešto urađeno radi Allaha, onda je nemoguće da Allah dželešanu ne nagradi osobu u samom ovom životu. Zato mnogo ljudi ostaju u sumnji i dvojbi. Oni nisu uvjereni o biću Allahovu postojanju i postoji ili ne. Ako osoba zna da ima neko odijelo i da je neko to, zna sigurno da je to neko morao sašiti. Ako neko se nađe u džungli, vidjet će da je neko postoji da je neko to napravio. Dakle, ako vidite na to, razmislite o tome, kakve je on sve instrumente stvorio i kakve su predivne stvari tu, kakve postoji. Logične postoji stvari o Allahovom postojanju, s druge strane, tu su Allahove znakovi koji čini da osoba shvata da je Allah pun predivnih čuda i on pokazuje svoju pažnju ljudima i ovo je stvar koju su donijeli poslanici i on dalje kaže, obećan se dalje kaže, istina religije je shvatanje o Allahu i blagoslova Allahovi, a ogranci toga su dobra djela i plodovi su Allahovi blagoslovi i cvjetanje toga, plodovi toga su Allahovi blagoslovi. Ako će da se koristite od ovih plodova,
कमालियत to jest Allahovi blagoslova, मार्फत से पैदा onda morate और इश्क इलाही stvoriti istinsku ljubav prema Allahu Đelešanu, a to stičete opet kroz njega moleći njega da vas osposobi. I ako bude stvorena ljubav u osobi, onda je to dan kao da je to dan njegovog novog rođenja. I to je moment फरमाते हैं njegovog novog perioda života. Allah Đelešanu je दुनियावी अशिया को kao dragulj जिल्लत से देखता है i kao osoba kad ga pogleda. पर एक जबर और इकराह करना पड़ता है बस खुदा ताला Međutim, treba da se primorate, da učinite napore s ciljem da idete prema Allahu Đelešanu. मैं सच सच कहता हूँ Jer u tom slučaju je osiguran uspjeh. Da steknete uvjerenje da ispravna osoba i bobožnost i plemenito sve dolazi od Allaha, sve ovisi o Allahovim blagoslovima. चाहे तो दूर कर दे Ako on želi, onda on to održava. I ovo je istinsko shvatanje i razumijevanje. शय में समझे Da osoba treba sebe da uzme kao da ne zna ništa i treba da moli Allaha pred Allahovim pragom i da moli Allaha za njegove blagoslove. I treba da molimo Allaha za ove blagoslove koji potpuno spaljuju sebičan ego हरारत पैदा करता है i što stvara vatru u osobi. Ako je osoba u stanju da dobije udio u tome i ako mu bude dato puno uvjerenja o tome, onda nikada neće se osjećati lišen toga. Zapravo, njegova poniznost će se povećati अपने आप को लाशय समझेगा i što više sebe razumije, shvata da je beskoristan i da ništa ne zna i ne može, više će Allah Đelešanu mu dati sposobnosti i više svjetla. Ako osoba ima takvo vjerovanje da je to da on vjeruje i nada se da će njegovo moralno stanje se povećati, to je arogantnost prema sebi, da će on sam od sebe to postići. I onda stanje osobe ako postaje tako, onda बार बार इसलिए कहता on kaže sve ove stvari ja stalno ponavljam. बनाना चाहा है Zato što Allah Đelešanu želi da ovu zajednicu učini, svrha toga je da ovi ljudi trebaju imati stvarno shvatanje koje Allah Đelešanu želi da bude stvoreno. Ova pobožnost koja मजीद आप इस बारे में फरमाते se u svijetu ne može naći, tu treba da bude stvoreno. I on kaže u ovo vrijeme isto tako, u ovom samom momentu, बढ़ गया है और खुदा शनासी और खुदा रसी की राहें नजर नहीं आती pošto kad se grijesi širi svuda zemljom i poroci, इस सिलसिले को कायम किया है i ne može se vidjeti istinska pobožnost. Allah je u temelji osnovao ovu zajednicu Allahovom milošću. उन लोगों को जो अल्लाह ताला से गाफिल On pomaže u zajednicu, zato treba da i budem u stanju da ih uputim, o čem se kaže, i Allah me obavijestio na koji način da ih uputim i također da ih osposobim da idu u ovom pravcu i da ću biti da budem u stanju da im pokažem Allah Đelešanu, da im pomognem da spoznaju. Ako dođu meni sa ovakvim i ulože napori u ovome, on će biti u stanju da spoznaju Allaha. I zato je Allah Đelešanu sa meni obratio, čem se kaže ovako u prijevodu: ti si od mene गया और मैं तुझसे बस ये वो i ja sam se tebi jasno pokazao. I ovo je bila svrha za koju je on bio poslan. Da takvo shvatanje i razumijevanje गोया हम खुदा ताला को budu nama dati, da budemo u stanju da spoznamo Allaha Đelešanu. I svaki dobar postupak i djelo koje činimo treba uvijek da imamo u vidu ljubav prema Allahu i strah prema Allahu. Tako razumijevanje o Allahu treba da bude prisutno, da to spali sve grijehe i ovo uvjerenje i shvatanje मकसद को पूरा करने वाले बने i kroz to da budemo u stanju da ispunimo cilj, svrhu njegovog dolaska, da nas Allah osposobi da postupamo u skladu sa svim ovim stvarima i da nas osposobi da razumijemo ovu stvar u potpunosti. यहाँ जनाजा जो आना था आगे Huzur pita o dženazi, jel pripremljeno, i kaže, मैं नीचे जाके Huzur kaže da će poslije džume namaza klanjati dženazu. Ljudi koji ostaju u džami, on će klanjati napolje. Abdul Sanan Sahib, koji je bio sin Abdul Sanan Sahiba, on je imao 72 godine i umro i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio jedan od pionira koji su došli u ovu zemlju, u Veliku Britaniju. 1945. je došao u ovu zemlju. 30 godina je u toku Dželsa Salane on imao dužnost u odjeljenju depozita. On je bio Amidža ili Dajđa Muniruddin Sahiba. Za njega ćemo klanjati dženazu, inša Allah ta'ala.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر